Zbog utvrđenih brojnih nepravilnosti u radu, poput raspona kursa, otkupa i prodajne efektive van radnog vremena, te rada osoba koje nisu imale dozvole za rad u menjačnicama, 90 objekata u Novom Sadu i Beogradu zatvoreno je privremeno na 30 dana, kazao je za javni servis Bojan Terzić, generalni direktor sektora za zaštitu korisnika finansijskih usluga Narodne banke Srbije. Terzić je naveo i da je potražnja za stranom valutom drastično smanjena, te poručio građanima da ne kupuju evre jer ne postoji problem sa kursom kao nekada. Banka Srbije utorak je donela dopunu odluke o bližim uslovima i načinu vršenja kontrole menjačnog poslovanja u koje je, između ostalog, navedeno da ona u postupku kontrole može doneti rješenje o privremenom oduzimanju ovlašćenja menjaču na svim menjačnim mestima, te da je menjač dužan da ovakvo rješenje odmah istakne na vidno mesto svih menjačnica. Ukoliko nakon privremene zabrane rada menjačnice bude utvrđena ponovo ista nepravilnost, menjaču će biti trajno oduzeta dozvola za bavljanje menjačnim poslom.